Patili su i tugovali godinama. Kult reprezentacije se izgubio. Posljednja nada je tinjala. A onda su se pojavili oni. Bezobrazni, brzi, apsolutno neustrašivi. Rođeni su novi heroji nacije. Ovo je priča o novim zmajevima i 3 razloga zašto će u godinama koje dolaze protivnici strahovati od Bosne i Hercegovine. Vrijeme Bosne i Hercegovine tek dolazi. Zmajevi su ispisali historiju na svjetskom prvenstvu i postali apsolutni hit. Golobradi mladići koji su preuzeli glavnu riječ na terenu djeluju neustrašivo. Ne plaše se nikoga, uživaju u fudbalu i ubrzanim koracima grade statuse novih nacionalnih junaka. U nastavku donosimo 3 glavna razloga zašto bi fudbalski svijet u godinama koje dolaze trebao ozbiljno strahovati od Bosne i Hercegovine, gledajući na Zmajeve kao na rivala kojeg pod svaku cijenu treba izbjeći. U modernom fudbalu biti drzak i sportski prgav više nije mana. To je neophodnost za vrhunski uspjeh. Upravo je to temeljna osobina nove generacije Bosne i Hercegovine. Ovi momci ne osjećaju strahopoštovanje prema protivničkim zvijezdama. Kroz tu zdravu dozu fudbalske drskosti lome protivnika, stiču autoritet i osiguravaju onu najvažniju psihološku prednost na terenu. Bosna i Hercegovina je nakon dugog niza godina čekanja konačno dočekala trenutak da na jednom mjestu okupi igrače vrhunskog talenta s potencijalom svjetske klase. Najveća snaga ove ekipe je nevjerovatan balans tima. Izgrađena je čvrsta kičma. Zid u odbrani čine Tarik Muharemović i Amar Dedić. Ermin Mahmić postaje motor veznog reda, dok napadačku oštricu i nepredvidivost na krilima donose Esmir Bajraktarević i Kerim Alajbegović. Nova generacija Zmajeva je srušila granice i već doživjela trenutak koji mnogi fudbaleri ne dočekaju tokom cijele svoje karijere. Zaigrali su na najvećoj sceni svjetskog prvenstva i izborili prolazak u nokaut fazu. Tim uspjehom su zauvijek skinuli ogromno breme pritiska s leđa. Ono što im sada ide u prilog je vrijeme. Radi se o mladićima koji tek trebaju da dosegnu svoj taktički i fizički vrhunac. A s obzirom na njihovu neospornu volju i glad za pobjedama, njihov napredak u narednim godinama bit će zastrašujući. Dugo je bosansko-hercegovačka nacija živjela u strahu i iščekivanju velikih rezultata, pitajući se kada će dočekati pobjede na najvećoj sceni. Svjetsko prvenstvo 2026. je dalo jasan i glasan odgovor. Ova generacija Zmajeva ne živi u scenama prošlosti. Oni pišu svoju vlastitu historiju. Spojili su drskost s mladošću i kvalitetom. Zato fudbalska Europa i svijet treba da se dobro pripremi, jer ovi momci tek pale motore. Era novih Zmajeva je zvančno počela i najbolje tek slijedi.